Nastavljamo dalje emisiju BHT1 uživo, poštovani gledaoci. Prevoznici iz Bosne i Hercegovine održali su protestne vožnje na kojima su između ostalog tražili pojeftinjenje goriva. Zahtijevaju i regulisanje graničnih prelaza i carinskih postupaka s obzirom na to da su, kako tvrde, primorani na duga čekanja. Ovim temama govorimo u nastavku. Gost BHT1 uživo je Nikola Grbić, predsjednik Udruženja prevoznika za unutrašnji i međunarodni transport Republike Srpske. Gospodine Trbić, dobar dan i hvala što govorite za televiziju Bosne i Hercegovine. Dobar dan vama i dobar dan svim gledaocima i slušaocima BHTV. Recite nam, prevoznici u Bosni i Hercegovini već duže vrijeme upozoravaju na problem visokih cijena goriva. Pri tome cijene su vrlo nestabilne, to svi znamo, pa svakodnevno imamo odstupanja u promjeni tih cijena. U kakvom su položaju prevoznici u Bosni i Hercegovini danas i u kojoj mjeri cijela ova situacija utiče na vaš rad? Pa naravno, kao što ste rekli, u posljednjih mjesec dana cijene goriva su drastično i mogu slobodno da kažem, znači od 2014. pa do danas, to je jedno od najvećih poskupljenja goriva na tržištu Bosne i Hercegovine. Naravno, bitno je naglasiti da je ovu situaciju naravno prouzrokovala situacija u Ukrajini i Rusiji, samim tim što se odrazila i na naše tržište. S benzinskim pumpama očevidno smo da vidimo da je cijena goriva kako na nekim pumpama od 3 marke do 3,30 čak, što zaista veoma, veoma otežava poslovanje prevoznika, samim tim poslovanje privrednika svih na nivou Bosne i Hercegovine, a ujedno i građana Bosne i Hercegovine. Ja moram da kažem da prevoznici u Bosni i Hercegovini u posljednjih 10 godina nisu bili u mogućnosti da dignu cijene prevoza za bukvalno žuti pfening. Sami smo očevici da cijena goriva zaista varira i od recimo 2010. od marku i po, pa evo sada do 3,10 ili 20, znači veliko variranje cijene nafte, a cijena prevoza je zaista ostala nepromijenjena, čak u nekim segmentima i manja nego što je to bila ranije. Recite nam šta se desilo nakon protesta. Pokazali ste jedinstvo i prevoznici iz cijele Bosne i Hercegovine izašli su na protestnu vožnju u Banja Luci, Sarajevu, Zvorniku. Da li vam se iko od nadležnih obratio ili upitao za vaše probleme? Naravno, kao što ste vidjeli, evo po prvi put mogu sasvim slobodno da kažem da su prevoznici na nivou cijele Bosne i Hercegovine solidaristali se, jeste to udružili na neki način, jer istu muku imamo i mi u Republici Srpskoj i Federaciji Bosne i Hercegovine. I krajnje je vrijeme da svi prevoznici na nivou BiH jasno kažu da zaista naše poslovanje svodi se sada da smo prezadovoljni ako smo na nuli, ali u većini slučajeva smo u minusu, samo da bi održali firme i da bi održali vozače da ne odlaze u zemlje Europske unije. Naravno, protesti su održani i zaista smo pokazali da možemo se složiti i da smo u tim protestima odradili te mirne proteste bez jednog jedinog incidenta. Ja moram da kažem, što se tiče Republike Srpske, imali smo zaista punu podršku svih nadležnih institucija na nivou RS-a, a pretpostavljam da je tako bilo i sa prevoznicima u federaciji. No međutim, šta je najbitnija stvar, niko nam se nije definitivno i jasno javio da je rekao da možemo računati na neke promjene ili na neku pomoć na nivou Bosne i Hercegovine po pitanju cijene goriva ili smanjenja akcize. Kao što znate, parlament Bosne i Hercegovine po hitnom postupku je usvojio da se skine cijena, u stvari da se ukine akciza od 30 do 50 pfeninga, ali evo, to treba da riješi Dom naroda, nažalost još nema nikakvih informacija, niti mi imamo da li će se to usvojiti, neće. Mada smo, za srijedu je najavljena sjednica na kojoj bi se trebalo raspravljati onome što je usvojeno na predstavničkom domu državnog parlamenta. Dakle, to je to što govorite, jeftinije gorivo za 30 do 45 pfeninga po litru, no sada slijede one druge informacije koje govore da se ništa od toga ne može desiti za najmanje još pola godine. Šta do tada, gospodine Grbiću, pretpostavljam brojni gubici će biti i dalje prisutni kod vas i vaših kolega. Da, upravo tako. Šta nam to znači ako se to ne može stupiti na snagu pre pola godine? Ili šta će nam to značiti tih
30 do 50 feninga ako cijena goriva bude isto. Država bi trebala da se odrekne mnogo većeg dijela nameta na gorivo nego što je to tih 30 do 40 feninga. U svakom slučaju to će zaista, da ne kažem, uništi, ali će otežati poslovanje mnogim prevoznicima na nivou RS-a i Federacije Bosne i Hercegovine, a samim tim osjetit će zato i građani Bosne i Hercegovine za takva poskupljenja i neodrecanje tih akciza. Da li će neki prevoznici biti zbog toga primorani da obustave rad? Možda su neki to već i učinili i to sigurno onda direktno utiče i na zatvaranje radnih mjesta. Pa naravno da jesu. Već imamo prevoznika koji zaista u svojim poslovanju ne mogu čak izići na nulu i oni su prinuđeni da bukvalno ugase, da parkiraju kamione, da ne rade, a samim tim ako se tako nešto desi, radnici ostaju bez posla ili ti isti radnici ako su mogućnosti, oni će da vode u zemlje EU, što je zaista ogroman problem. Po ko zna koji put upozorili ste i na problem carinskih terminala kao i graničnih prelaza gdje vozači više časova provedu u vrlo lošim uslovima. Šta je tu konkretno sporno, gospodine Grbić? Pa naravno, evo 2010. godine pa do dan danas ne da smo jednom nego mogu sasvim slobodno da kažem stotine puta upozorili prvenstveno upravo za indirektno oporezivanje, jer carinski terminali, granični prelazi su u njihovoj nadležnosti. Zaista moram da kažem da su ti granični prelazi i pogotovo carinski terminali bukvalno u standardu 15. vijeka, ne 21. vijeka. Nepojmljivo i nezamislivo da dođete na granični prelaz i provedete 9, 10 pa čak i više sati samo da bi prešli granicu. Ili da bi došli iz Evropske unije u Bosnu i Hercegovinu, došli na granicu, provedete toliko vremena, uđete u carinski terminal gdje nemate apsolutno nikakvih uslova za boravak i provedete dan, dva da bi ocarnili ili rascarnili rog u tome terminalu. To je zaista neshvatljivo i nigdje u Evropskoj uniji tako nešto nema. Samo poređenja radi, prevoznik koji dođe na granični prelaz u Gradišku, dok pređe granični prelaz, dok ocrni robu, drugi prevoznik koji je krenuo iz Holandije, prije njega stiže u Bosnu i Hercegovinu i što on završi svu papirologiju. A mi se s pravom pitamo, zašto nije usvojen mali Schengen kao što je to usvojila Srbija, Sjeverna Makedonija i Albanija? Zašto se nisu puna su im usta bila kako će se pojednostaviti postupak na granicnim terminalima od nove godine, no međutim ni tu ništa nije urađeno, pa evo sad su ga pomjerili za 1. april, pa da ne kažem da će biti to mala šala. Znači, mnogo stvari je propušteno i iz tog razloga, zbog takvih uslova na carinskim terminalima, zbog takvih čekanja na graničnim prelazima u protekle 3 godine Bosnu i Hercegovinu je napustilo preko 4.500 profesionalnih vozača, a isto u tom periodu je preregistrovano preko 1.200 prevozničkih firmi u zemlje Evropske unije, prvenstveno u Sloveniju pa dalje. Naravno gdje su uslovi mnogo bolji i lakši za rad nego što su ovdje. Prevoznici imaju i komplikacije s izdavanjem licenci i na to ste upozoravali. Dobijanje licenci, kažete, sada traje znatno duže. Zašto je to tako i koliko vam to zapravo predstavlja problem u poslu? Pa naravno, evo ja ću napomenuti, 2010. 11. i 12. smo radili na izradi pravilnika o postupku izdavanja licenciji u međunarodnom i međuentitetskom prevozu. Tada je jasno dogovoreno da zaista licence za izdavanje, licence treba da izdaje Ministarstvo komunikacija i transporta, znači na državnom nivou. Ali je dogovoreno da se između dva ministarstva, između Ministarstva saobraćaja i veza Republike Srpske i Ministarstva komunikacija i transporta, uspostavi softver jedan gdje se elektronskim putem završavati sva potrebna dokumentacija koja se predaje u Ministarstvo saobraćaja i veza, se proslijedi u Sarajevo da se uradi licenca, proslijedi u Ministarstvo saobraćaja i veza i da te licence možemo da dižemo ne samo u Banja Luci i u Sarajevu, nego i u Zenici, i u Mostaru, i u Tuzli, i u sve jednim regionalnim centrima. Ništa niko nema protiv licence na državnom nivou, ali zaista da se to pojednostavi i da se vrlo jednostavno i lako dođe do te licence. Evo, definitivno mi smo suočeni, prevoznici iz Republike Srpske, sa čestim
ustavljanjem inspekcionih organa na nivou Ministarstva komunikacije i transporta, gdje pišu upozorenja u roku 60 dana ako se ne izvade licence na državnom nivou da ćemo izgubiti licencu, ili čak prevoznici koji voze međunarodni transport da će ostati bez CEMT dozvola. Znači, ko to ima pravo da oduzme pravo na rad i da se ne radi samo zbog nemara i nerada u Ministarstvu komunikacije i transporta? Vaše kolege ukazale su i na druge probleme. Tu su, kažu, nameti 20 feninga putarine po litri goriva, te plaćanje putarine prilikom registracije, plaćanje izlaska na autoput, kao i plaćanje i kroz rezervne dijelove, jer, kažu, zbog loših puteva lome kamione. Kako onda, gospodine Grbić, izdržati sve ove namete i uspješno poslovati? Pa veoma teško. Upravo tako kao što ste rekli, mi smo jedna zemlja, aj mogu slobodno da kažem, zemlja apsurda, gdje imamo daleko najskuplje putarine, daleko najskuplje obaveze prilikom registracije teretnih motornih vozila, gdje, evo, samo uporedit ću da u Sloveniji registracija jedne prikolice od 24 tone nosivosti je 80 eura, a kod nas je 1600 ili 700 maraka. Zaista imamo ogromne namete i definitivno trebali bi nešto uraditi po tom pitanju da se to uskladi kao što je to u zemljama Europske unije. Našim vlastodržcima su puna usta Europske unije i pravila i direktive, ali Europska unija, njihov standard i naš zaista su neuporedivi i ne može se uporediti nikada, niti se može tražiti da bude isti uslov kao što je to u Europskoj uniji kod nas. Opstati na ovome tržištu zaista ko opstane, taj je, mogu slobodno da kažem, ili je mađioničar ili je zaista veliki makir. Da, prevoznici u gradskom i prigradskom prevozu na području Banja Luke zaustavili su prošle sedmice autobuse simbolično 5 do 12 kako bi ukazali, kažu, na težak položaj u kojem su se našli zbog poskupljenja goriva. Oni traže povećanje cijena karata od 15 do 20%. Šta kažete, da li onda sada možda možemo očekivati ovakve slične situacije i u drugim gradovima u Bosni i Hercegovini? Pa naravno, i kolege, znači, iz putničkog saobraćaja su zaista u veoma teškoj situaciji, možda čak u nekim segmentima težoj situaciji nego što smo mi to u teretnom saobraćaju. Oni su održali petominutni štrajk ili obustavu rada, gdje, evo, imam informaciju, čuo sam se jučer sa direktorom autotransporta Banja Luka, gdje oni planiraju u narednim danima čak još jedno upozorenje u trajanju od sat vremena, pa čak i dalje. Smatram da zaista i oni zaslužuju i oni trebaju da dignu cijenu prevoza u skladu sa cijenom goriva, ili inače nisu ni, naravno, i oni. Bitno je naglasiti da sada učešće goriva u svakom poslovanju je čak 70%. I ako se ne dođe do dizanja cijene usluge prevoza kako u putničkom, tako i u teretnom saobraćaju, i ako ne bude pomoći od države, mislim da ni jedan ni drugi privredni subjekat nema šanse da može da opstane. Rekli ste i sami malo čas da sve više vozača napušta Bosnu i Hercegovinu, odlazi u druge zemlje u potrazi za poslom. Čini mi se da ste pomenuli podatak negdje oko 4.500 vozača kojih je otišlo proteklih godina. Gospodine Grbić, hoćemo li mi onda doći u situaciju da uvozimo vozače ako bi uopšte neko i došao u Bosnu i Hercegovinu da radi u ovakvim uslovima? Pa veliko je pitanje da li bi neko htio da dođe u Bosnu i Hercegovinu da radi pod ovakvim uslovima. Upravo tako, kao što sam i rekao, Bosnu i Hercegovinu protekle tri godine je napustilo preko 4.500, čak do 5.000 profesionalnih vozača. I naravno, taj trend se nastavlja iz dana u dan. Mislim da nema ni jedna kompanija prevoznička u Bosni i Hercegovini da joj nedostaje od 1.5, pa čak veće kompanije do 50 profesionalnih vozača. Kako i na koji način ustaviti vozače da odlaze iz Bosne i Hercegovine u ovakvim uslovima boravka na carinskim terminalima, u ovakvoj cijeni gdje nismo u mogućnosti, zaista nismo u mogućnosti da damo adekvatne plate vozačima, a znamo da, evo, recimo, imamo podatak da u velikoj potražnji vozača u Velikoj Britaniji, gdje imaju platu od 4.500 do 5.000 funti platu, ili čak, evo, pojavljuje se na bosansko-hercegovačkom tržištu da traže vozače u Sjedinjenim Američkim Državama da odavde odlaze, gdje je dnevnica po $360 dnevno.
Sa takvim uslovima tamo mislim da će malo ko od mladih profesionalnih vozača ostati u Bosni i Hercegovini. I recite nam još, da li odlaze samo vozači, da li možda zbog loših uslova i nameta i poslodavci sami svoja preduzeća registruju u drugim državama? Ima li takvih slučajeva, koliko su česti i gdje najčešće odlaze? Naravno, isto tako zvaničan podatak koji je tačan, u protekle 2 ili 3 godine Bosnu i Hercegovinu je napustilo preko 1300 prevozničkih firmi koje su se preregistrovale prvenstveno u Sloveniju, pa i Slovenija idu dalje u Evropsku uniju, ali preko 1300 prevozničkih firmi već je otišlo u zemlje Evropske unije, prvenstveno kažem u Sloveniju. I još za kraj, svi imaju te ekonomske gubitke posljednjih dana, odnosno mjesec dana zbog rata u Ukrajini. Kakva je situacija sa prevoznicima? Znamo da izvozimo dosta proizvoda u Rusiju. Imali smo ovdje gosta iz Spoljnotrgovinske komore Bosne i Hercegovine koji kaže da je to sada sve upitno i da će posljedice tek nastupiti. Upravo tako. Tek u narednih mjesec dana će se osjetiti posljedice i to zaista velike posljedice. Poslovanje, mogu sasvim slobodno da kažem da što se tiče teretnog saobraćaja, da mnogi prevoznici su prezadovoljni ako su na nuli. Ako su na nuli, onda smatramo da smo uspješno završili unazad mjesec ili dva dana poslovanje. A šta nas čeka u narednom periodu, zaista je teško prognozirati i ako se ovako nastavi ovakav trend rasta goriva i naravno situacije u Ukrajini i Rusiji, očekivati je zaista da će biti još gore i još veća katastrofa. Gospodine Grbić, hvala puno što ste bili gost televizije Bosne i Hercegovine. Želimo vam srećan put jer vidimo da se javljate iz kamiona i što manje problema u ovom finansijskom, odnosno ekonomskom smislu. Hvala i vama.